Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Darko Božić, a ovo su Vesti Knjaževac Infa. Kada je 7. marta zvanično otvoreno gradilište, najavljeno je da će Knjaževčani novi gradski trg dobiti za 60 dana. Taj rok je odavno prošao, a u Direkciji za razvoj, urbanizam i izgradnju kažu da je glavni razlog kašnjenja loše vreme. U preduzeću koje vrši nadzor nad realizacijom ovog važnog projekta demantuju spekulacije u javnosti o čestim izmenama glavnog projekta, najavljujući završetak radova za 30 dana. Uređenje gradskog trga povereno je preduzeću Arhibet iz Niša, a ukupna vrednost radova je 63 miliona dinara. Kada je 7. marta ove godine zvanično otvoreno gradilište, najavljeno je da će Knjaževčani novi gradski trg dobiti za 60 dana. Taj rok je odavno prošao, a građani još uvek prolaze starim, ali sada razrušenim trgom. U Direkciji za razvoj, urbanizam i izgradnju, koja obavlja nadzor nad ovim poslovima, ističu da je najveći krivac za kašnjenje loše vreme. Kako su zemljani radovi završeni, valja očekivati da se posao uređenja trga nastavi ubrzanijim tempom, kaže direktor direkcije Mladen Radosavljević. I ja sam nervozan zbog toga što ovo traje više nego što smo planirali, međutim, ono što sam i prvih dana kada su krenuli radovi rekao jeste da sve to zavisi od vremenskih uslova. Naime, ovo je kompleksan projekat s jedne strane, a s druge strane ima puno zemljanih radova, odnosno osnova su zemljani radovi. I vremenski uslovi koji su bili u prethodnom periodu, znači imali smo mnogo kiše, po kiši nije moglo da se radi, ali i nakon kiše, znači dok se zemlja ne prosuši, nije moglo da se pripremni radovi rade. I to je jedan pre svega glavni razlog zbog čega ovo ovako traje, jer mi imamo praktično skoro 30 dana da nije moglo bilo uslova da se rade radovi koji su bili predviđeni. S druge strane, i mi, obzirom da i radimo nadzor, par puta smo morali da vratimo izvođača da neke stvari popravi, znači menjali smo negde i tlo jednim delom upravo i zbog velike vlage i kiša koje su bile, tako da su sve to neki uslovi koji praktično prate građevinske radovi na koje ne možemo da utičemo. Danas se radi, znači, na izgradnji ovog obalnog zida u okviru regulacije, obzirom da tu treba da se podigne plato i nastavi šetalište do kraja. Radi se pored stare fontane, priprema se za centralnu fontanu instalacija. Očekujem već sutra da se ovde pojavi izvođač radova za postavljanje betona, znači štampanog betona, i od tog trenutka praktično kada se oni pojave neće više biti ni prekida u smislu izrade i štampanog betona i postavljanje behatona i, kažem, druge fontane, obzirom da smo u ovom prethodnom periodu uradili i instalacije, odnosno zajednički rezervoar sa mašinskom kućicom za obe fontane. Razvučena je elektroinstalacija većim delom za javnu rasvetu. Rekonstruisali smo u potpunosti hidrantsku mrežu za Dom kulture, tako da ti neki pripremni radovi su do sada završeni i očekujem da to ide mnogo brže. Uprko spekulacijama u javnosti da je za kašnjenje radova kriva česta izmena glavnog projekta, u direkciji kažu da je on samo neznatno izmenjen. U odnosu na koncept koji je prvobitno bio, znači, predstavljen, jedina razlika je u tome što, znači, centralna fontana će takođe biti gejzir fontana kako bismo onu korisnu površinu za javne skupove zadržali, i to je jedino što je u odnosu na ovaj koncept, znači, nešto malo drugačije. Znači, na isto mesto je fontana, samo će biti gejzir, inače to je u skladu sa projektantom koji je to radio, tako da tu nema izmena. Dokumentacija je završena pre početka radova kada smo dobili dozvolu za izvođenje radova. Uređenje gradskog trga povereno je preduzeću Arhibet iz Niša, a ukupna vrednost radova je 63 miliona dinara. Prema novim najavama iz direkcije, poslovi će biti završeni za 30 dana. Elektrodistribucija Knjaževac isključila je sa sistema za snabdevanje električnom energijom upravnu zgradu javnog komunalnog preduzeća Standard. Dug je bio oko 8,5 miliona dinara, rekao je za Knjaževac Info u telefonskom razgovoru direktor Standarda Omil Ranđelović. On ističe da je taj dug odmah izmjeren i da je ovo komunalno preduzeće, to jest da ovo komunalno preduzeće očekuje priključenje na sistem. Sa Elektroprivredom Srbije Standard je, kaže Ranđelović, sklopio ugovor o reprogramu oko 40 miliona duga za električnu energiju.
On ističe da problemi u snabdevanju strujom ni na koji način neće uticati na uredno vodosnabdevanje građana Knjaževca. Prema saznanjima Knjaževac Infa, javno komunalno preduzeće Standard samo je jedno u nizu komunalnih preduzeća u ovom delu Srbije kojima je zbog dugovanja uskraćeno snabdevanje strujom. U sklopu obeležavanja dana škole, tehnička škola je organizovala izložbu starovremenskih vozila i motocikala. Izloženo je 15-ak starih automobila i motora sa teritorije opštine Knjaževac. Povodom obeležavanja dana tehničke škole, učenici mašinskih odeljenja organizovali su u dvorištu škole reviju starovremenskih automobila i motocikala. Cilj izložbe je popularizacija ovog zanimljivog hobija i značaj knjaževačkih oldtajmera za istoriju našeg grada. To rodila se jedna takva ideja da organizujemo takvu izložbu u sklopu proslave dana škole sa nekim ciljem da malo popularizujemo celu tu priču o očuvanju starih vozila i o njihovoj nekoj važnosti za istoriju automobilizma, saobraćaja uopšte. Tako da smatramo da stare automobile ne treba zaboraviti, treba ih čuvati, treba ih voziti, paziti, jer su oni svedok nekih prošlih vremena naših očeva, majki, deda, baba. Na reviji su mogla da se vide razna vozila, počevši od džipova koji su služili na ratištima tokom Drugog svetskog rata, preko automobila napravljenih 50-ih, 60-ih i 70-ih godina do motocikala. Ja sam još kao mali imao one autiće nekad sa onim priklicama, bukvalno poput ovog, samo u minijaturi. To nema kod nas, sad matorac nismo imali, kao klinci smo to volili. Meni to ostav ljubav do dan danas, ali ne znam malo, nego sam malo veće vozilo. Tako sam nabavio to i čuvam ga i negujem. Kola Vauxhall Viva Standard kupio sam 1977. godine. To su moja prva kola. Zadovoljan sam s njim. 1256 kubikaža, 59,4 kW, 850 kg težak. Inače, starovremenskim vozilom ili oldtimerom smatra se vozilo starije od 30 godina. Tehnička škola nizom događaja obeležava 6. jun, dan škole, a završna svečanost je 12. juna u Domu kulture. Kako je najavljeno, svečani program počinje u 17.30 prezentacijom života i rada škole u ovoj školskoj godini kroz izložbu radova učenika i predstavljanje novog broja školskog lista ideja. Dodela pohvalnice i nagrada najboljim učenicima predviđene za 18 časova, a u 18.30 na velikoj sceni biće izveden pozorišni komad priče iz Garavog sokaka. U ponedeljak 9. juna u Zoološkom vrtu u Beogradu uručene su nagrade najboljim učesnicima na konkursu radionica basnopisaca. Prvo mesto u kategoriji najbolja kolekcija osvojilo je odeljenje 3. 2 osnovne škole Dimitrije Todorović Kaplar, profesora razredne nastave Gordane Janevske. Nagradu je uručio pesnik Slobodan Stanišić, koji je predsedavao žirijem. Pokrovitelj radionice basnopisaca bilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. U Regionalnom centru za stručno savršavanje u četvrtak 12. juna biće održan stručni skup o Dragoljubu Miloševiću Crveniću, jednom od ideologa Ravnogorskog pokreta. Milošević je odrastao pod uticajem prvih četnika i vojvoda. U Velikom ratu preživio je bugarsko ropstvo. Najveći deo Drugog svetskog rata proveo je u Timočkom korpusu Jugoslovenske vojske u otadžbini. Ubijen je od strane komunista na Kraljevici kod Zaječara. Skup u Regionalnom centru za stručno savršavanje je otvoren za prosvetne radnike, istoričare i sve zainteresovane. Početak je 18 časova. U Zavičanom muzeju u četvrtak 12. juna biće održane edukativne radionice o metalima i mineralima, namenjene deci i mladima. Radionice će držati dr. Dragana Živković, dr. Mira Cocić i dr. Ljubiša Balović, autori izložbe Tajni svet metala i minerala koji je predstavljen u galeriji muzeja. Uz upotrebu mikroskopa i drugih pomagala, učesnici će imati priliku da se upoznaju sa metodama koje naučnici koriste u svom istraživačkom radu. Radionice će biti održane od 12 do 14 časova. Asocijacija Sport za sve u saradnji sa predškolskom ustanovom Bajka i fudbalskim klubom Knjaževac organizuje Moj prvi fudbalski korak. Osnovna ideja projekta je da deca predškolskog uzrasta na potpuno novi, specifičan način uđu u svet sporta i da im on postane stil života. Upis polaznika je u toku, a treninzi počinju u subotu 14. juna. Ideja o nesvakidašnjoj fudbalskoj školi rodila se uoči prethodnog svetskog prvenstva.
Tako da moj prvi fudbalski korak ove 2014. obeležava petogodišnjicu rada. Od sličnih projekata namenjenih mališanima razlikuje se po pristupu. Osnovna ideja je da se sport predškolcima približi kroz takozvani fan koncept. To znači da sve ono što budemo radili u tih mjesec dana, 12 treninga, radimo na potpuno jednostavan, zabavan način prihvatljiv deci ovog uzrasta. Glavni aspekti ovog projekta ili ove škole su vaspitni, da decu praktično uvodimo taj sistem vaspitanja, edukativni, zdravstveni, što je vrlo bitno, i na kraju humanitarni, s obzirom da je sve besplatno. Mi imamo tim trenera koji radi u fudbalskom klubu Knjaževac, koji su svi sa odgovarajućim licencom za rad sa decom, odnosno svi su i ove godine završili jedan stepen više, svi su dobili licencu B, znači mogu da rade i mnogo kvalitetnim ligama. Prvi trening zakazan je za subotu, 14. jun, na gradskom stadionu u 9 časova. Najpre će se u ulozi demonstratora naći mališani iz prve generacije ovog projekta, koji su umeđu vremenu postigli i izvanredne rezultate. Mi smo iz godine u godinu stalno se uvećavali, broj dece je stalno povećavan, što se može vidi i na plakatama koje su izlepljene u predškolskoj ustanovi. Počeli smo sa 30-ak deteta, stigli smo do blizu 50 i skoro 60 deteta prošle godine. Interesantno je da ta prva generacija koja je bila, to je generacija 2003. ostala u jednom dobrom broju dalje da se fudbalski usavršava u fudbalskom klubu Knjaževac i da su ovo vreme od prošle godine do sad postigli veoma velike uspehe. Mi smo prošle godine sa tom generacijom na vidodanskom turniru u Knjaževcu u konkurenciji 6 ekipa bili prvi. Ove godine u aprilu mesecu na prvenstvu Srbije u Kladovu drugi, što je veliki uspeh jedne generacije koja je to započela prvi fudbalski korak. Prezentacija projekta održana je u ponedeljak u vrtiću Crvenkapa. Učešće je potpuno besplatno, a organizatori, pored zahvalnosti mnogobrojnim sponzorima i donatorima, posebno ističu da je upis zainteresovanih devojčici i dečaka rođenih 2007. moguć sve do početka rada ove neobične škole. Odigrane su utakmice 28. kola fudbalskog prvenstva okružne lige. Predstavnici Knjaževačke opštine postigli su sledeće rezultate. Rudar Podvis, OFK Knjaz 4-2, Bučio Mladinac 5-1, Sloga Borac 3-0, Midžor Polet 3-0 i Osnić ŠSK 2-0. I za kraj prognoza vremena. U Knjaževcu sutra prepodne, pretežno sunčano, popodne i uveče slab razvoj oblačnosti. Moguća retka pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna 32 stepena. Poštovani gledalci, to bi bilo sve u današnjem izdanju Vesti Knjaževac Info. Hvala što ste bili uz nas. Prijetno večer.